Izgradnja vodovoda otpočela je u doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Dobo je u zimskom periodu oko 6.000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8.000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u Pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Dobro večer, gledate novo izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić, poslanik u parlamentu BiH Obren Petrović i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Daniel Jošić sa saradnicima obišli su radovne izgradnje crkvene sale u porti hrama Svete Petke u Šešlijama. 20 mještana u naseljenom mjestu Šešlije dobilo je pitku vodu. Vodovodna mreža duga oko 2 km dovedena je iz vodovoda Kotorsku. Vrijednost projekta vodovodne mreže koji je finansirala gradska uprava Doboj je oko 35.000 maraka. Za svega 2 mjeseca, koliko su trajali radovi, trajno je riješen problem snabdjevanja pitkom vodom za mještane iz ovog Vučijačkog sela. Svi imaju mogućnost priključenja na vodovodnu mrežu. Znači, naselje Šešlije, donji dio, ovaj donji nivo koje je apsolutno naseljeno, ima mogućnost priključka na vodovodnu mrežu svaka kuća. Svakoj kući je praktično do šahta doveden, iskopan kanal, dovedeno crijevo u šaht. Oni dalje regulišu odnose sa snabdjevačom svako zasebno sa snabdjevačom vode vodovodom Kotorskom. U porti hrama Svete Petke u Šešlijama u toku su radovi na izgradnji crkvene sale. Sala je pokrivena. Ostalo je još mnogo posla, ali sveštenik ove Vučijačke parohije vjeruje da će uz Božiju pomoć iz gradske uprave i donacijama ljudi dobre volje ovaj projekat biti uspješno završen. Ova crkvena opština ima potrebu za jednom ovakvom crkvenom salom, ali zbog nedostatka sredstava nismo bili u mogućnosti da tu svoju želju sprovedemo u djelo. Uprava grada, opštine grada Doboja nam je, znajući za naše potrebe, izašla u susret i evo, zahvaljujući njima, u toku prošle godine, za nekih mjesec dana, uspjeli smo da iskopamo temelje, da ozidamo i da crkvenu salu pokrijemo.
Nadamo se da ćemo u narednom periodu koji je pred nama, čim to vrijeme dozvoliti, nastaviti sa daljim radovima i da ovu salu, ako Bog da, i ove radove privedemo kraju. Sve ovo ne bi bilo moguće bez pomoći iz gradske uprave. Spremni su, kaže prvi čovjek grada Doboja, Boris Jerninić, na svaki vid podrške i u narednom periodu. Evo, ja se radujem da imamo dvije lijepe stvari koje se dešavaju ovdje u Šešlijama. Ono što u narednom periodu vidjet ćemo da ovaj objekat stavimo u funkciju, da pomognemo oko stolarije, oko, da kažem, malerskih radova i svega ono što je potrebno kako bi on bio u funkciji i Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ali svakako i mještanima ovdje u Šešljima. Ali naravno, bez sloge i organizovanog rada ovdje ljudi, samih mještana, ne bi ovo bilo završeno. Tako da gdje god postoji potreba da se uključi i grad Doboj, uvijek smo na raspolaganju da zajedno sa našim građanima radimo ovakve objekte, da pomognemo u finansiranju, ali ono što je još možda i bitnije od samog ovog objekta je da je završena i vodovodna mreža, da su dobili pitku vodu, da su priključeni na nju, tako da je ono što smo i govorili, da želja negdje jeste u planu da u sve jednoj mjesnoj zajednici budemo prisutni, da radimo određene infrastrukturne projekte. Sa gradonačelnikom Doboja Borisom Jerinićem radove su obišli i poslanik u parlamentarnoj skupštini BiH Obren Petrović i narodni poslanik Daniel Jošić sa saradnicima. U prostorijama Željeznica Republike Srpske održana je redovna godišnja konferencija za novinare, na kojoj su sumirani rezultati poslovanja ostvareni u prošloj godini, te predstavljeni planovi za ovu godinu. Preduzeće Željeznice Republike Srpske će u 2024. godini ući organizovano kao holding sa tri zavisna preduzeća za prevoz putnika, kargo i infrastruktura. Željeznice Republike Srpske uspješno su poslovale u 2022. godini sa aspekta prevoza robe i putnika, kao i smanjenja vanrednih situacija na prugama i putnim prelazima. U osnovi je ispoštovana uloga propisana zakonom o izvršenju plana prevoza roba i putnika na zahtjevanom nivou bezbjednosti željezničkog saobraćaja. 2022. godinu smo ostvarili 287.349 konvertibilnih maraka prihoda iz prevoza putnika u odnosu na 2021. godinu, koja je bila na nivou 211.060 konvertibilnih maraka. 2021. godinu smo završili od naše osnovne djelatnosti prihodom od 32.384.325 konvertibilnih maraka ili 4.384.525 prevezene tone u 2021. godini, da bi u 2022. godini ovaj broj podigli, znači, na 4.791.036 tona ili u iznosu 39.633.244 konvertibilne marke. Ako posmatramo naš operativni rezultat, možemo da kažemo da su Željeznice Republike Srpske ostvarile veći prihod za 7,5 miliona konvertibilnih maraka. Zaključno sa 31. decembrom željeznice su ukupno zapošljavale 1963 radnika, od kojih je u prošloj godini zaposleno 100 na operativno izvršno tehničkim poslovima, a ukazuje se potreba i za novim. I željeznica očekuju da će nova godina biti rekordna kada su u pitanju ugovoreni poslovi. Na nove ugovore računamo u toku 2023. godine za prevoz uglja za potrebe EPS-a, odnosno Elektroprivrede Srbije, gdje smo imali sastanke i u Beogradu i ovdje. Tu planiramo samo za 4 mjeseca da prevezimo oko 400.000 tona uglja. Na potezu bi išao iz Ploča prema Zvorniku, znači kroz teritoriju Republike Srpske. Zatim za potrebe Elektroprivrede iz Slovenije, gdje bi iz Prijedora tovario se ugalj za i prevoz oko 300.000 tona je već ugovoreno i od prilike od 10. februara trebao bi sada da se nastavi, da započne prevoz. Zatim svakodnevno imamo već ugovoreno prevoz uglja iz
prijedora ponovo za Elektroprivredu Srbije, koji svakodnevno se saobraća na potezu od prijedora ka Zvorniku i granici sa Srbijom. A sve ove ugovore koje smo do sad imali i njih smo produžili. Posmatrajući poslovnu aktivnost željeznica, ona je na istom nivou kao i 2021. godine. Tokom prošle godine dva puta je izvršeno usklađivanje plata sa najnižom zagarantovanom platom u Republici Srpskoj. Uprkos svim izazovima na tržištu, željeznice su zadržale svoju stabilnost i likvidnost. Možemo konstatovati da su željeznice zadržale finansijsku stabilnost i likvidnost, dakle da su sve obaveze dospjele u poslovnoj 2022. godini blagovremeno izmirene, što je naravno pozitivan efekat u ovom trenutku. Evo ja ne bih govorio o konkretnim ciframa, isti ćemo znati nakon završnog računa i isti će biti prezentovane sa detaljnim opisom svih naših prihoda i rashoda u napomenama od finansijske izvještaje i u izvještaju o poslovanju koji naravno sačinjavamo svake godine i prezentujemo javnosti. Tokom prošle godine smanjen je broj vanrednih događaja na pružnim prelazima. Radilo se i na redovnom održavanju infrastrukture sa ciljem obezbeđenja bezbjednosti saobraćaja i potreba kargo operatera i prevoza putnika. I željeznica su naveli da su neophodna ulaganja u infrastrukturu kako bi bile zadovoljene evropske norme. Trenutno smo mi u pregovorima za remont, odnosno rehabilitaciju koridora 5C, zajedno sa resornim ministarstvom i vladom Republike Srpske. Znate da smo dobili 85 miliona bespovratnih sredstava od VBIF-a, ostalo su kreditna sredstva, u toku su pregovori, izrada tehničke dokumentacije, očekujemo da ćemo do kraja godine možda imati i raspisan tender za izvođenje radova. To je ono što je ukratko ostala dio infrastrukture koji se upravlja infrastrukture Republike Srpske, znači isto tako vapi za obnovom jer nisu urađeni kapitalni remonti u zadnjih 40 godina, izuzev dijela pruge od Doboja do Banja Luke, odnosno Doboja do Jošavke, gdje je urađena kompletna revitalizacija gornjeg i donjeg stroja i nova signalizacija. Da bi se podigao nivo bezbjednosti, povećala propusna moć, povećala brzina, znači potrebno ulaganje u infrastrukturu, odnosno u ovom slučaju većinskog vlasnika, to jeste vlade Republike Srpske, mi smo tu neko koji je upravljač infrastrukture i koji treba da zajedno sa vladom Republike Srpske obezbijedi bezbjedan i uredan željeznički saobraćaj. Željeznice Republike Srpske će svoje pokazatelje jasno moći predstaviti kada se izvrši konverzija duga u kapital, odnosno kako je predviđeno u kreditnom sporazumu sa Svjetskom bankom, kada se formira holding sa tri zavisna preduzeća za prevoz putnika, kargo i infrastruktura. Zdravo, jel može kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Toliko za današnje izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Ugodan ostatak dana.